Vijest sedmice na izmaku. Kristijan Schmidt odlazi. Čeka se sastanak Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira. Šta s odlukama, zakonima koje je nametnuo? Poslanik u predstavničkom domu Milorad Kojić izjavio da sve neustavno što su donijeli Schmidt i Incko treba da prestane da bude dio pravnog sistema. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić kaže da je neophodno staviti van snage nakaradne odluke Schmidta i da bi nakon njegovog povlačenja ljekovito bilo da to učine iz strane sudije Ustavnog suda BiH. Ostavka i odlazak Schmidta rezultat je razmimoilaženja između Vašingtona i Brisela. Ne samo oko uloge i načina funkcionisanja OHR-a u BiH, već još više oko načina kako da se obogate i dočepaju naših dobara i bogatstava. Sve dok postoji visoki predstavnik, oni koji se profesionalno svjesno bave nedogovaranjem, imaće razlog da se ne dogovaraju. Najviše zbog toga mora se ukinuti anahrona i nepotrebna institucija zvana OHR. To je napisao na društvenim mrežama bivši ambasador BiH u Francuskoj i Egiptu Slobodan Šoja. Vesna Azić sumira hajlajte iz programskih sadržaja ATV-a na temu Hans Christian Friedrich Schmidt. Od OHR-a u Bosni i Hercegovini ostali su samo dugmići. Iza dugmića ostale su godine nametanja, mijenjanja zakona i političkog prekrajanja BiH. Da priča o OHR-u polako dolazi do zida, čulo se i u Savjetu bezbjednosti UN-a. Sve je više onih koji pitaju kako je moguće da čovjek koji nikada nije potvrđen u Savjetu bezbjednosti mijenja zakone i kažnjava izabrane lidere. Trn u oku je i pozivanje na bonska ovlašćenja. Schmidt ih po svemu sudeći nije ni mogao koristiti jer dolaze iz 7. glave povelje UN-a, čiji je titular Savjet bezbjednosti. Jedino Savjet bezbjednosti može neko ime i prezime ili organizaciju da ovlasti da ih koristi. Ovdje se to nije desilo. Došlo je dakle do frakture kompletnog koncepta Dejtonskog mirovnog ugovora. I u tom smislu mene ne čudi stav ni Kine, ni Rusije. Može da nas raduje promijenjeni stav Sjedinjenih Američkih Država, što potvrđuje da po prvi put, eto možemo reći od kraja, početka 90-ih, kad su počeli ti nesrećni procesi na našim prostorima, do danas naše aspiracije se podudaraju sa interesima i ciljevima i narativima globalnih supersila. Schmidt je sam sebi dao ovlašćenja. Njegov mandat sramota je za Njemačku, kaže Aleksandar Vranješ. Upoređuje ga i sa sredstvom kontrole Berlina na teritoriji BiH. Trumpova administracija je već ranije mnogo nagovijestila još prošle godine da ne želi njemu da se produžava mandat, da treba da ode. Vidjeli smo to kod uskraćivanja finansiranja OHR-a. Oni će tek neku tranšu u decembru 25. dati za OHR, inače do tog momenta nisu imali. Bilo je opšti haos unutar OHR-a kako će se plate isplaćivati jer Amerika više ne finansira kao što je finansirala ranije. U 11. članu Bonske deklaracije piše da visoki predstavnik može odrediti vrijeme i mjesto sastanka zajedničkih institucija ukoliko to oni ne mogu da utvrde. Može da donese određene akte iz nadležnosti predsjedništva BiH, Savjeta ministara također ako oni ne mogu da se dogovore, a naknadno moraju dati saglasnost. I treća stavka odnosi se na odluke koje se tiču pojedinačnih nosilaca određenih funkcija koji sprječavaju sprovođenje Dejtonskog sporazuma. Ni u jednoj od ove tri vrste aktivnosti visokog predstavnika iz Bonske deklaracije nije dato ovlaštenje zakonodavne vlasti, nije spomenuta parlamentarna skupština ili bilo koji od domova parlamentarne skupštine, a to je jedini organ nadležan za zakonodavnu djelatnost na nivou Bosne i Hercegovine i time jasno stavljeno do znanja da eventualno po Bonskoj deklaraciji, a opet kažem, to je politički akt donijet na diplomatskoj konferenciji, on ne može imati bilo kakva pravna dejstva. Sporni zakoni ne mogu se poništiti u predstavničkom domu BiH. Mogu se donijeti novi, kaže poslanik Liste za pravdu i red Nenad Grković. Ukoliko bi SNSD predložio zakone, prvi bi ih, kako i sam kaže, podržao. Puno nade u to ne polaže jer postoji blokada u Domu naroda i negiranje kolega iz Federacije. Sanja Vulić ipak rješenje vidi u 3 načina. Prvi je da taj Schmidt ako ima karaktera koliko je crno ispod nokta pa i da mu oprostimo te milione sam poništi sve te gluposti koje je napisao. Druga varijanta je da dođe neko ko će biti izabran relevantnom rezolucijom Savjeta bezbjednosti i da taj novi relevantni visoki predstavnik poništi sve te njegove brljotine i gluposti. To je drugi scenario. I treći je da Ustavni sud konačno uradi ono o čemu je predsjednik Karan govorio, a to je da zaštiti ustavni poredak BiH, upravo da poništi sve te njegove budalaštine koje nisu, on nije zakonodavac,
pravoslavac i koji nisu u skladu sa Ustavom, nisu u skladu sa zakonom. Za 30 godina djelovanja stvorili su paralelni sistem antidejtonsku BiH, kaže predsjednik Srpske. Nije dovoljno da visoki predstavnici samo odu sa ovih prostora. Sa sobom moraju odnijeti i sve antidejtonske odluke, jer, kako i sam kaže, to nije podloga na kojoj domaći lideri mogu da rade i grade dejtonsku BiH.